Kakvo evanđelje javlja današnji veliki, sveti i strašni praznik? Gle, ispred svih on nam šalje divnog svetelja Božijeg, svetog cara Lazara. On na tanjiru nosi glavu svoju. Kuda sveti gneve? U nebesko carstvo. Došao dan. Dan kada Nemanjinska Srbija polaže svoj strašni ispit. Dan kada sveto evanđelje Save otvara teške, strašne stranice svoje srpske Golgote. Sveti knez opredelio se u ime celog naroda, sa celim narodom za carstvo nebesko, jer je zemaljsko carstvo za malena za kratko vreme, a nebesko je bavek i do veka. Treba li birati između istinitog Boga, Gospoda Hrista, i rulje sa istoga koja je nosila? Neko, to je vrsteno zadovoljstvo. I sveti knez nije mogao postupiti drugčije. Sveti knez nije mogao završiti istoriju svetih Nemanjića, nego da sa svim svojim narodom krene putem evanđelja Save, putem služenja Gospodu Hristu, putem stvaranja svete Srbije. Da, sveti Nemanjići imali jedan cilj, jednu želju, da Srbi pretvore u svetu Srbiju, da celu srpsku zemlju pretvore u zadužbinu Božiju, u jedan veliki, ogroman manastir u kome će služiti samo Bogu, samo Gospodu Hristu. Ako bi hteli da u nekoliko reči sažmemo i izrazimo to sveto evanđelje svetih Nemanjića, počevši svega Save i svega oca njegovog Simeona, to evanđelje glasi: Hristos pre svega i iznad svega. Sve za Hrista, Hrista ni za šta. Eto je evanđelje svega Save. Eto je evanđelje svetih Nemanjića. Eto je evanđelje svetog kneza i cara Lazara Kosovskog. Jedino je evanđelje srpsko. Evanđelje koje stvara svetu Srbiju. Celu zemlju pretvara u hram, hram u kome se služi Bogu. I tu svetu Srbiju stvarali su oni, svete Nemanjići. Šta je to sveta Srbija? Sveta Srbija, to je jedno, jednostavno istorije i služenje Bogu. To je ono čudesno evanđelje koje objavlja Gospod Hristos, da ne diviše svima ljudima svih vremena, ište najpred carstvo Božje i pravde njegove, a sve će vam se drugo dodati. I to, eto, carstvo evanđelje, to ište. Sveta Srbija to hoće, samo to. Pre svega i za svega carstvo Božje i pravdu njegovu. Eto, to su te stvaračke sile, pravda Božja, istina Božja, ljubav Božja. To su te svete sile koje izgrađaju i zidaju svetu Srbiju. A
Ali te večne pravde i sve te pravde Božije, eto, i sam srpski narod na Kosovu polaže duše svoje. Za koga? Za Gospoda Hrista, za svetu Srbiju. Privolio se carstvo nebeskome, jer je zemaljsko carstvo privremeno i prolazno. Sveta Srbija nije poginula na Kosovu. Ne, ona je produžila put kroz strašno ropstvo. Put Svete Srpske crkve, mučenice stradalnice, koja je uzela svu tu svetu Srbiju i ponela kroz istoriju i do nas, do našega dana. Srbija će još i da služi Gospodu Hristu, da služi jedinome Bogu, da odbaci sve lažne bogove, da služi večnoj Hristovoj pravdi, da odbaci sve ljudske lažne takozvane pravde, da služi Hristovoj istini, jedino večnoj istini, jedino neprolaznoj istini, jedino besmrtnoj istini, a da odbaci ljudske maskirane istinice, odnosno maskirane laži. Mi, današnji Srbi, šta imamo te sve? Počeli smo neznanje. Počeli smo da je umrljuju sa svih strana. Jer goneći Gospoda Hrista i svoje duše, mi gonimo nju, svetu Srbiju. Govoreći istinitog Boga, njegovu pravdu iz našeg života, odričiti se Gospoda Hrista, kao što mnogi Srbi danas čine. Šta je to? Oni se trude da ubiju svetu Srbiju. Svetu Srbiju ne mogu ubiti bez mogu li i bezbroj viteze i naga što ginuše da kršćanci i slobodu zlatu kroz vekove i vekove. Ne mogu oni pogubiti duše onih 700.000 Srba što pre 20 nekog godina položiše duše svoje, živote svoje, pobijeni za veru pravoslavnu u ondašnjoj Hrvatskoj državi. Neubitljiva. Sveta Srbija koju nikla smrću niti ne može, niti je može naškoditi, jer je sva Hristova, a vaskrsko Gospoda Hrista. Ko će pogubiti? Ko ubiti? Srbi. Treba da promenimo sebe. Svaki da promenimo sebe. Ne znam. Da li smo još svete Srbiji? Da li zaista živim svetim evanđeljem? Kosovskim, svetosanskim evanđeljem? Da li je Hristo za mene sve i sva u ovome svetu? Da li je Hristo za mene najvažnija moja briga u ovome svetu? Da li je Hristos jedini istiniti Bog za mene u ovome svetu? Ili ja polako se odvajam od njega i bežim od njega i pridružujem se lažnim bogovima ovoga sveta, lažnim naukama, lažnim učenjima. Svaki neka već sebe. Provjera je vrlo laka. I za mene i za tebe. Ako si pravi Srbin, ako sve to srbinsko srce bije u tebi, svetosalsko, ti si sav uz Gospoda Hrista, sav uz njegovu istinu i ovome i ovome svetu. Ti si sav uz svetog kneza Lazara, ti sav na Kosovu gineš za krst časni i slobodu zlatnu. Sve jedno, bilo Kosovo i prošlo, a i danas je Kosovo. I danas ginu
bezbrojni Srbi, mnogi ginu bez vaskrsenja, mnogi ginu za večnu umru. Ali ima i svetih Srba koji živote svoje polažu na Gospoda Hrista, živote svoje polažu na svetu Srbiju. Što se ne vide, ne čuju. Srce njihovo je povedeno sa nebom iznad svih grehova i iznad svih stvari. Srce njihovo, oltar, kosovski oltar, na kome me stavljeno srce žrtvu, Gospodu Hristu, preći njemu,